Dakle, narednih sati nigde ne krećite bez kišobrana. Kako počne kiš u Beogradu, pa makar i slabijeg intenziteta, još ako je vreme posle podnevnog špica, kolaps na prestoničkim ulicama je zagarantovan. Ili što bi kladioničari rekli, sigurice iz kec u kec. Upravo takve situacije ovog popodneva na beogradskim saobraćajnicama. Vozila mile, prebacivanje je jednog na drugi kraj izuzetno otežano, vozila gradskog prevoza kasne, dok je slobodan taksi skoro nemoguće dobiti. Kolege se dovijaju da stignu do mušterije, pošto su gužve na mnogim saobraćajnicama. Najveća gužva je na autoputu, skroz od Bežanijske kose do autokomande u pravcu ka Nišu, najviše na Gazeli. Pored Gazele zakrčen je Pančevački most u smeru ka centru grada. Brankov most takođe je sa Novobeogradske strane ka centru, pa potez oko autokomande od sajma ka Adi Cigan Li, naravno Takovska, Kneza Miloša, Bulevar Kralja Aleksandra, raportiraju beogradski taksisti. Kako najavljaju meteorolozi, kiša će i narednih sati padati na teritoriji prestonice, a temperature je u blagom padu. U 16 časova je bilo 20 stepeni, a u 17, prema poslednjim podacima Republičkog hidrometeorološkog zavoda, izmereno je 17 stepeni. Dakle, narednih sati nigde ne krećite bez kišobrana.